Ivanovića koji večeras to želi da promeni. Vidjet ćemo da li će u tome uspjeti pre svega njegovi igrači. Počeo je meč. Fudbaleri Radničkog iz Kragujevca su seli na travu, pozdravljeni aplauzom. Seli su na travu iz dobro poznatih razloga. 4 meseca ovi momci igraju bez plate, igraju dobro, osvojili više bodova nego u jesenjem delu polusezone i ovo je za svaku pohvalu. Mora neko da obrati pažnju na ove momke. Ne može se igrati, ne može se jednostavno živeti bez novca, a oni su taj novac pošteno na terenu zaradili. Neko bi u Kragujevcu morao da se zapita, zamisli, zabrine šta će biti ne samo sa ovim timom Kragujevca Radničkog, već sa fudbalskim klubom Radnički iz Kragujevca, koji je svakako deo istorije tima iz Šumadije. Oni su ustali, meč je nastavljen, naravno sportski fudbaleri Partizana nisu krenuli u napade, sačekali su da ovaj njihova mini protesta, mini štrajk se završi i utakmica je krenula. Lopta je kod Ninkovića, sada sa loptom Saša Ilić. Saša Ilić pokuša tamo da proigra Volkova, ništa od toga. Lopta je kod Ninkovića. Ninković je u prošlom kolu u tom